Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik objasnio je da je u Srebrenici izgubljena skupštinska većina jer je odbornik Srpske radikalne stranke Milorad Stanojević zatražio, kako je naveo, nemoguće stvari, i to zapošljavanje njegovih stranačkih kolega i upravljanje vatrogasnim društvom, što mu nije moglo biti ispunjeno, nakon čega je napustio skupštinsku većinu. A formiranjem nove skupštinske većine u Srebrenici SDS je pomogao ponovnu dominaciju bošnjačkih političkih stranaka, prije svega SDA, smatra Dodik, čime je ugroženo srpsko nacionalno pitanje u ovoj lokalnoj zajednici. Kao što možete da čujete, tamo je odnos snaga 10:11, je li tako? Da. I da 10 predstavljaju odbornice okupljene oko SNSD-a, oko DNS-a i jednog broja slobodnih, je li tako, odbornika Bošnjaka. A toj većini preferira i sam način. I u tom pogledu, apsolutno je jasno da su apsolutno neodgovorni pojedinci, prije svega i partija kao što je SDS, dozvolili da dođe do ovako nove konfiguracije. Ona je štetna za srpske nacionalne interese i političke interese. Ona je štetna i za Republiku Srpsku, a pogotovo je štetna za samu opštinu Srebrenica. Dodik je rekao da je današnji sastanak inicirao predsjednik opštinskog odbora SDS-a Momčilo Cvjetinović, koji se na kraju nije ni pojavio, što je ocijenio neozbiljnim ponašanjem. On je izrazio uvjerenje da će oni ponovo imati većinu u ovoj opštini, ali nije precizirao na koji način. Dakle, mi imamo 10. Vama ovdje kaže, sajedno s njima, da ćemo imati 11. Naćemo šta god to znači i kako god to znači. Prema tome, ova većina će se ponovo rehabilitovati i uspostaviti. Načelnik opštine Srebrenica Mladen Grujičić rekao je da želi da se održi srpsko jedinstvo u Srebrenici i pozvao sve one koji trenutno tome ne doprinose da im se priključe. On je naglasio da trenutna skupštinska većina nije u službi građana, posebno ako se ima u vidu činjenica da će zbog novonastale situacije brojni investitori odustati od ulaganja u opštinu. I pored svega toga želimo da održimo u Srebrenici jedinstvo kada su u pitanju srpske političke partije, ali to ne možemo uraditi ukoliko smo oslabljeni, ukoliko nemamo najjače srpske političke partije, a to je SNSD, koja okuplja, odnosno koja broji 5 odbornika. Ova slika koja ide iz Srebrenice ne šalje dobru poruku za potencijalne investitore, kojih je zaista dosta, koji su izrazili želju i htjenje da dođu u Srebrenici da nešto pokrenu, da pomognu tom narodu. Mi smatramo da ova srpska manjina u bošnjačkoj većini, u ukupnoj srpskoj većini broja odbornika nije dobra za opštinu Srebrenica, za njene građane, i mi smatramo da treba napraviti širu koalicionu većinu. Pozivamo SDS da bude dio tog tima i da zajedno pomognemo načelniku da realizuje svoje projekte u narednom periodu. Predsjednik opštinskog odbora SDS-a u Srebrenici Momčilo Cvjetinović rekao je da je SDS dobio poziv za današnji sastanak od predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika u Banja Luci u vezi sa stanjem u Srebrenici, ali da nisu mogli da se odazovu zbog obaveza. On je ocijenio da je srpsko jedinstvo narušeno nakon izbora i formiranja vlasti u ovoj opštini. U Srebrenicu srpske stranke predvođene SDS-om ušle u savez sa bošnjačkom SDA i formirale novu većinu. Međutim, kada je Milorad Dodik, odnosno Radomir Pavlović, zajedno sa Orićevim ljudima iz SDA napravio skupštinsku većinu, tad nije bilo priče o srpskom nejedinstvu. Evo jedno sasvim logično pitanje. Zašto je postavljen u to vrijeme za zamjenika načelnika opštine Nermin Alivuković? A znamo ko je Nermin Alivuković. I kakve je sve probleme Nermin Alivuković pravio dok smo svi zajedno politički ginuli da izaberemo srpskog načelnika opštine u Srebrenici, gospodina Grujičića. Novu skupštinsku većinu u Srebreničkoj skupštini sada čine SDA, SDS, Stranka za BiH, PDP, Prosperiteta za Srebrenicu i bivši odbornik SDP-a Zulfo Salihović. Alija Tabaković imenovan je za novog predsjednika Skupštine opštine Srebrenica, a za potpredsjednika Mile Stanojević. Nova skupštinska većina u Srebrenici od 11 odbornika danas je nastavila prekinutu sjednicu, na kojoj je nastavljeno sa smjenama i imenovanjima.